Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Jedni od radova koji su u toku u opštini Stara Pazova jesu na relaciji Belegiš-Surduk ka Novom Slankamenu. U pitanju je rekonstrukcija puta između ova dva mesta kao i u naselju Surduk. Od ulaza u Belegiš do Slankamena, odnosno dokle se prostire Staropazovačka opština, bit će potpuno nov put. Posle toga su na redu radovi od ulaza u Belegiš ka Novim Banovcima, a planirano je da se svi radovi završe ove, eventualno do proleća 2024. godine, rekao je predsednik tokom jučerašnjeg obilaska radova. Predsednik Radinović je najavio i da u aprilu kreće najvažniji i najveći projekat, a to su radovi na deonici puta Batajnica-Inđija, koje će izvoditi javno preduzeće Putevi Srbije. Ovaj projekat je bitan kako za Inđiju, tako i za našu opštinu, jer su to međuopštinski putevi. U pripremi je još jedan veliki projekat, a to je izgradnja biciklističko-pešačkih staza kroz gotovo celu opštinu povezanih sa industrijskim zonama. Na taj način će sugrađani moći da uživaju u zdravim šetnjama ili da odu do posla biciklom. 28. sednica Skupštine opštine Stara Pazova počela je odavanjem počasti minutom ćutanja preminulom odborniku Radivoju Đukiću iz Nove Pazove iz odborničke grupe Izbor za našu opštinu, nakon čega je usvojen izveštaj mandatne komisije o prestanku njegovog mandata. Prisutno je bilo 44 odbornika aktuelnog saziva koji su većinom glasova usvojili izmene i dopune plana generalne regulacije Vojke, lokalnog akcionog plana za upravljanje migracijama do 2027. godine i program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za opštinu Stara Pazova za ovu godinu. Isti podrazumeva dva konkursa za dodelu bespovratnih sredstava lokalne samouprave za podršku proizvođačima mesa, mleka, voća i povrća i za podršku pčelarstvu koji će biti raspisani u prvoj polovini aprila. Takođe je zeleno svetlo dobio i predlog odluke o izradi lokalnog akcionog plana za upravljanje migracijama, plan generalne regulacije, Vojke i nekoliko predloga o imenovanju novih članova Upravnog odbora Narodne biblioteke, predškolske ustanove Poletarac i opštinske stambene agencije. Odbornička pitanja su se odnosila na saniranje kišne i fekalne kanalizacije u Novoj Pazovi, produženje autobuske linije 706 i Beovoza do Nove Pazove i na izgradnju vodovoda u Vojki. Čule su se pozitivne reakcije na aktuelnu rekonstrukciju puta u pravcu Nova Pazova-Vojka i Vojka Krnješevci. Premijer Severne Makedonije Dimitar Kovačevski boravi u poseti Srbiji. Nakon svečanog dočeka ispred Palate Srbija sastao se sa premijerkom Anom Brnabić, a održan je i plenarni sastanak delegacija dve vlade. Potpisana su tri memoranduma o razumevanju koja će unaprediti saradnju dve zemlje, a jedan od memoranduma tiče se uspostavljanja interoperabilnog elektronskog sistema naplate putarina. Ekonomski i politički odnosi Srbije i Severne Makedonije sve su bolji, a tome je posebno doprinela i inicijativa Otvoreni Balkan, poručuje Brnabićeva. Kovačevski ističe da nemamo ni jedno otvoreno pitanje, niti jedan nerešen problem. Maksimalna maloprodajna cena dizela biće u narednih 7 dana niža za 3 dinara i iznosit će 185 dinara, a benzin će biti skuplji za 2 i koštaće 178 dinara za litar, rečeno je danas u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. Uskršnji bazar kao tradicionalna manifestacija u Staroj Pazovi u organizaciji Udruženja pazovačkih žena Skud Hero Janko Čmelik biće održana ovog vikenda u prostorijama pomenutog društva. Svečano otvaranje je planirano sutra u 11 časova, iako će izlagači biti tamo već od 9 sati sve do 18 časova, a takođe i u nedelju. Očekuje se 19 izlagača, prvenstveno kreativnih žena iz Stare Pazove i udruženja sa uskršnjim ukrasima i kolačima. Zbog pojačanog prisustva stranih i domaćih državljana na svim putnim pravcima na teritoriji Republike Srbije, policijski službenici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova preduzimaće mere radi obezbeđivanja nesmetanog odvijanja saobraćaja kao i smanjenja broja saobraćajnih nezgoda.
Odbojkašice Jedinstva ostvarile su ubedljivu pobedu protiv ekipe Srema iz Sremske Mitrovice u prvoj utakmici četvrtfinala play-offa Superlige Srbije sa rezultatom od 3:0. Revanš meč, tačnije druga utakmica četvrtfinala Superlige Srbije, odigraće se sutra, ovog puta u Sremskoj Mitrovici, a meč počinje u 19 sati. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno, nestabilno i malo svežije, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Na visokim planinama kratkotrajno može biti i malo snega. Najniža jutarnja temperatura od 4 do 11, najviša dnevna sutra do 18 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.